Ćao, da li se smatrate pametnim? Da. Koja od vas odgovori tačno na 3 pitanja, dobija ove patike s TikTok Mafia Shop. Prvo pitanje, koja civilizacija je izgradila piramide? Možda ti? Grčka. Drugo pitanje, koliko planeta ima naš solarni sistem? 8. Ona je prva rekla. Koja je najmanja država na svetu? Monako. Vatikan. Jeste. Vatikan. Koja prva nabroji patiku na slovo A? Air Max. Posljednje pitanje za patiku. Koji hemijski element je H2O? Voda. Ti si prva rekla, ona dobija patike, daj mi patike vamo. Alo, lopovi. Vraćaj. Moram desiti. Okay, alright. Ti si osvojila patike. TikTok Mafia Shop, zapratite